Milost Allahova koja se spušta
koja se spušta na one koji se nalazi u Allahovim mešćima, u Allahovim kućama. Kažu istanski učenjaci, braćo, kada bi Allah Dželešanu kaznio sve stanovnike zemlje zbog grijeha koje čini, pošteđena bi bila koja mjesta i ljudi koji se nalaze u mešćima. Oni bi bili pošteđeni, zaobišla bi i ta kazna. Zatim, korist od mešćina je riječ koju će čuti u mešćinu, ne samo imama, nego svog brata muslimana, koja će te uputiti ili te odvratiti od grijeha i od harama. I zatim, ostavljanje grijeha u ime Allaha Dželešanu zbog straha od gospodara svjetova je njegove kazne ili zbog stida od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, draga moja braćo, jedna od mudrosti koju ja želim danas spomenuti, a koju su nama ostavili u naslijeđe naši dobri preci, naši dobri prethodnici, istinski alimi, pobožnjaci, jeste i ova. Trojica ljudi su mudri i pametni. Stoji u ovoj predaji. Prvo je onaj čovjek, onaj musliman koji ostavi dunjalu prije nego što njega dunjalu ostavi izda. Onaj ko sagradi sebi kabur prije nego što ga nastane. Prije nego što nastane kabur. I onaj ko se potrudi da stekne Allahovo zadovoljstvo prije nego što se sretne za Allahom subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. Ovu mudrost, braćo, trebamo ispisati, dakle, maslom i svjetlom naših imana u našim srcima. Prva stvar koja se spominje ovdje jeste da je mudar onaj ko ostavi dunjalu prije nego što njegov dunjalu izdaje ostavi. Šta to znači? Je li to znači, braćo, da mi trebamo pokon zdravosti u dunjalu? Da ne dam, da ne privrježim, da ne zarađujem, da se nikako ne posvećujem u dunjalu. Ni pošto. To u islamu nema ispostojištva takve vrste. Kako kaže Kuzlana, pa nije da biti islam. Nema kao žrtva, nema bježanja od života, nema na takav način za postavljanje ostane dunjalu. Već to znači, braćo, da dunjalu i meda, bogatstvo, znanje, i sve druge blagodati koje imaš i koje uživaš, da ih uzmeš u svoje ruke. Da ih uzmeš u svoje ruke i da ti njima upravljaš, a ne da one osvoje dunjalučke blagodati, osvoje tvoje srce, pa da ti budeš robin, pa da budeš rob dunjaluka. Kad čovjek postane rob dunjaluka, a na dunjaluku se vrlo kratko živi, onda je to opasno. A šta znači postati rob dunjaluka? Zaboraviti na stvoritelja, zaboraviti na ibadet i na zahvalnost onome koji nas je stvorio i koji nam je sve te blagodati dao. A ako čovjek prekine na taj način vezu sa onim koji ga je stvorio, sa Allahom subhanahu wa ta'ala, to znači da će biti proživljen na sudnjem danu s njim. S faraonom, s kraljem, s hanom i sa ovim lihadom, kako kažemo sve sam. Zašto? Zašto? Šta čovjek najviše sprečava od ibadeta? Šta ga najviše udaljava od te veze koja se ne bi smjela prekinuti u našem životu? Veze sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Vlast, braćo, vlast, pozicija, bogatstvo i trgovina. Ova četvorica ljudi simboliziraju to. Faraon je zbog vlasti i moći bio toliko se bio uzdovolio da je svom narodu govorio: Emiral Bogoda, ja sam vaš najveći Bog. Ili, Marakim tu lepo mi i dajim gajim, ja ne znam da imate drugog Boga osim mene, ne budu mi. Pogledajte oholost jednog čovjeka, stvorenja od krvi i od mesa, kad ima vlast, a zaboravi na Allah, što mu radi? Haman, njegov ministar, njegov pomagač, dakle, pozicija, ne da si vlada, ali si pozicija u vlasti, koje Faraon kaže: Ij'al li sarhan la'alli attali' ila ilahi Musa, wa inni la'udhu bika min al-kafirin. U Hamane, sagradim jespe, da se popne do Musova Boga, ne uzmemo. Zaista mislim da je on vlasnici. Karun bio bogataš,
Allah subhanahu wa ta'ala kroz sura i ajet u Kur'anu o kabru, da su samo ključeve njegovi hazni, to znamo, jel? Morala nositi grupa ljudi. Jedan čovjek i tam ili dvojica nisu mogli nositi ključeve njegovi hazni. A ne, Allah utjera u zemlju zajedno sa njegovim bogatstvom. Šta je rekao? Kako ga bogatstvo udaju? Innema utiku ala ilmi ilmi. Kaže, ovo što sam stekao pet na osnovu mog znanja, moje sposobnosti, moje vještine, zaboravim na Allaha. A u Bejni Halef poznati trgovac i bogataš u Mekki je trošio sav svoj metak i potrošio ga da bi potrošio ljude od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da ne prijatelji isla. Dakle, to su četiri vrste ljudi koji su simbol i to su četiri pozitivne dunjana, četiri blagodati koje Allah daje ljudima koji čovjek odbrava. Ako se na ovakav način postoje prema dunjalu, pa ne samo da onda smo postali ovog dunjaluka i to je onda opasno. Kako se nam posljedimo dunjalu? Kaže uzvišeni, onako kako nas je Allah učio, braće, jel? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wabtaghi fima ataka'Allahu ad-dara al-akhirah wa la tansa naseebaka min ad-dunya. Nastoj da time što ti je Allah dao dunjaluka, od blagodati, od bogatstva, stekneš ahiret, vječnost, ali ne zaboravaj svoj udjel na dunjaluku. Ne zaboravaj svoj udjel na dunjaluku. Ne ostavljaj dunjaluku, ne prepuštaj. Ja, vjernik je kao što je draži Allah, dobri su od dvojica, ali ja, vjernik, Allah draži od slabog vjernika. Divno je bogatstvo u rukama vjernika, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer će ga on trošiti na Allahovom putu. Evo kaže sam jednog primjera, Abdurrahman ibn Auf, poznati ashab Rasula sallallahu alejhi ve sellem, kada je učinio hidžru iz Mekke u Medinu, došao je sa 4 dinara. Sa 4 dinara došao je majka, bio poznati mekka bogataš, ali majka nije bila primila islam i uzela sve bogatstvo, nije ništa dala. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem povratio mlađi Ensarije, njegov brat, to je islam, to je mesih. To je mrsi, njegov brat Ensari mu nudi sve, evo te kuća popola, evo te popola je polovićima ima jedan velikodušno nudi, sve što god ima. Ali on također velikodušno odbija. Velikodušno odbija, nije gramsi pa uzimala svog brata kada nudi čama, jel? Nego kaže, brate, neću, jer ti Allah poveća ga nekaj tvoj mjeri, pokaži mi gdje je pijaca. Gdje je pijaca? Pa je Abdurrahman radio kao trgovac. Kada je, dakle, sa 4 dinara došao u Mediju, kada je umro u braću, u predaj stoji, kada je umro u Grbnju, kada se dijelo njegovo nasljedstvo, pored sinu, pored čeri, pored svoje rodine, dakle, još sinu i čeri, imao je 4 žene. Mi znamo da posle rijetu ženi, ako čovjek ima samo djecu, njoj pripada jedna osmina nakon smrti muža. On je imao 4 žene, i one su dijele po jednu osminu. Znate li koliko je svaka od njih dobila? Po 2 miliona zlatnih dinara. 2 miliona zlatnih dinara. Halal metak. Halal metak. Stečen na halal način. To je islam. U islamu, braćo, doktor koji radi svoj poslov na Allaha, završi fakultet, pa radi kao doktor, on na taj način obožava svoga gospodara. Zahvalja Allah na Bogu. Inženjer, profesor, automehaničar, zanatlija, bilo ko da si. Radiš posao pošteno u ima Allaha Đelešanu, na taj način ti zahvaljuj svoj gospodar. I Allah će ti povećati reke, ako mu budeš na taj način zahvaljuj Bogu. I onda, ako se tako postavimo prema dunjalu, onda dunjalu postaje blagoslovljena njiva na kojoj mi sijemo ono što ćemo požeti, te još ljepše i bolje plodove na ahire. Dakle, vjernik mora imati na umu da je dunjalu prolazan i da je on sredstvo, a ne cilj, drago moje braće. Zatim, druga stvar, kaže s ovoj predaji, pametan je onaj ogradi kao prije nego ga nastane. To ne znači da trebamo iskopati kabur prije nego što umrijemo i ponekad ga povremeno leći u njega i kako će nam biti kabur. Ne, nego kaže naš poslanik sa sebe, kabur je ili džehennemska provalija ili džehennemska vas. Čovjek, kad umre nevjernik, prije sudnjega dana, prije nego što naseli džehennem, vječno sačuo nas Allah od džehennemske vatre, pokazuje mu se njegovo mjesto u kaburu, u džehennemu. Dan ručno gleda svoje mjesto, to je jedna vrsta zabava.
Perché prima mostrarsi la voce che ne pria, voi non la vedete nella nostra vita di Dios. Znaczy, po prostu nie po sobie sobie i ostali miejsc na poszczególnych tych domów. Gleda ukradł swoje miejsce, dam klucz. Dam klucz, gleda swoje miejsce dzienne. Zbog toga treba raditi priprema se. Priprema se za tu bašu, još priprema nego što je na sebi. A ne znam kad će ne sve. Smrt dolazi iz nenada već. Niko ne zna od nas kad će, ne da ne zna kad će se, nego ne zna i gdje će presve. Kažu ima mali sanj u velike smrti. Došao u velike smrti pa se prepoja mali i pita ga kad će uzeti dušu. On mu je sve ovako prikazao, pet prsta i nesto. Ima mali se probudio sav u znoju. Ne znaš šta to znači, jel to znači nakon 5 minuta, nakon 5 sati će umrt, ili će umrt nakon 5 dana, 5 mjeseci, 5 godina, ne znam. I bio jedan pobožan čovjek u Medini i učenja koji je znao protumačiti snove. Ima mali hodin kod njega, iako je bio velik učenjak, nije znao protumačiti taj san, pa se zabrinio. I hodin kod njega i kaže, sanjao se velika smrti, tako mi je pokazao, šta to znači? Kako će ja to morje, za koliko vremena, šta znači to prije? E, ne znači to šeji. Ni 5 minuta, ni 5 euro, velika smrti ti je pokazao na 5 stvari koje ne zna niko osim Allah. Koje ne zna niko osim Allah. Samo Allah zna kada će sudnji dan. Samo Allah zna kada će kiša past. Samo Allah zna šta majke i šta žena u utrobi nosi. Zna naša medicina kada, kad imaš već vojnika u utrobi, onda zna. Ali ne zna šta će biti u sve sve u sjemenu, muško ili žensko. Samo Allah zna šta će čovjek sutra zaraditi. I samo Allah zna u kojoj zemlji će čovjek se. Ne kad će mrt, u kojoj zemlji. Kaže Sulejman alejhis salam, primu ljude. Bili poslanici vlada, svaki dan imao delegacije koji dolaze kod njega da im da fetve, da im presudio greške i tako da. Jedan čovjek došao kod njega i čeka red i kaže, vidi čovjek ubijen. I gleda na, pažljivo gleda u njega. Pa se prepuno. Kad je ušao kod Sulejman alejhis salam, kaže, vidio sam tamo pred vratima tvojeg čovjeka koji me gledao zastrašujućim pogledom. Pa sam se prepuno, ne znam čega me, ne znam ko je on. Kad su nema se nastavi, kaj je to je velik smrti. Pa kaže, čuvi, subhanalno što ne gleda mora ne došlo po mene. Nego, gdje ti na red vjetru? Allah počinio vjetar s ovim imanom i sva. Vjetar. Čini ljudi, čini ljudi da se radili za njega. Gdje ti na red vjetru da u mene odnese u Indiju? Kaj čovječe, ne možeš pobjeći od smrti. A na red ti vjetru, pa miša Allah, šta god da budi, da me odnese u Indiju. Što nema se na red vjetru, kako odnese u Indiju. Nakon toga ulazi velik smrti po Sulejmana i sve i kaže, čovjeku kaže, evo čovjek koji mene bio mi kaže mi onaj, da se prepo da se gledeš u padinu gledu. Kaže su nama, meni je naređeno da tom čovjeku uđem sutra doći u Indiji i kaj ono je kod tebe, kaj ne znam ko se čuti, kak će on doći u Indiju, kaj da je ali da je uđen doći u Indiju. Evo vidiš kak će, otišao je, već čeka. Zato on se mu Kur'an kaže, inna l-mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu munadikum. Fa innahu smrt od koje se plaši, od koje bježi. Čeka vas. Stići će ti, kaže vam, stići će ti. Neće ona vas stići, vi nju stižete. Vi nju stižete, ona vas čeka. I dolazi iz nama. Znači, zbog toga se mi kao vjernici trebamo spremati prošlo za taj dan. Za taj dan. Budemo lažno šanom da živimo kao muslimani, umrimo kao muslimani, da učini da naši kaburovi ovog da budu dženevske bašće, prije nego što nastanemo džene. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa l'aqibatu lil muttaqin, wa l'uqbati lil zalimin, wa s-salatu was-salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Dakle, učio bih samo u treću stvar da komentiram koja stoji, dakle, pametan je mudar onaj ko nasumi da stekne Allahom zadovoljstvo preko se stretne sa Allahom Dželešanu. A to je namo tu, da bude zahvalan Allah, da mislim si robi, da mislim si robi. Prije nego što dođe dan kada će Allah reći, robe moj, zašto si bio nezahvalan? Ja sam ti sve blagodati dao, ja sam te stvorio, poslanike ti slao, odjel ti posljednju poslu, zašto nisi obožavao sam
con me, a chi sforgiava le sue strade, o sforgiava se nešto drugo mimo mene, i vidi što se sve napravi. Nema veza drugi. Došao je dan kada nema veze, veza drugi, reći Allah, osim jedne veze koju sam ja uspostavio među ljudima. I ne, vreme koji im da Allah je pao. Kod Allaha je najbolji koji ga se najviše boji. Onaj koji je, onaj koji je, dakle, najbogobojasniji. Dakle, ashabi koji su najbolji shvatili islam, bojali su se toga tako naći. Bojali su se, zato su najbolja generacija. Zato su se na dunjalu postali na takav način, nema vam mane postali kako da se postavimo. Da se bojimo studije, da se bojimo studije da nešto sa Allahom i da dunjalu shvatimo kao sredstvo, a ne kao cilj. Jer će doći dan kad ćemo presuhodati knjigu, pa se zašto ti reći, ma li hada kitabi, la li ugladi u sadirete na raka bilete, da ti da ahsaha. Kakva je ovo knjiga, reći mu, svako od nas, kada će svaki poslanik reći, nefsi, ja samo o sebi brinim danas. Gospodaru, srlim, spasi gospodaru, poslanici koji su mi bezgrešni. Šta ćemo mi reći? Sve sam se danas naučio ovo priču, što znači baš vjera, što znači samo šehadet iskreno izgovore. Kaj mi su mi znači ti dovede čovjek. I 99 knjiga je sigila njegovih djela. S tih 99 sigila je knjiga će biti pročitano jedna po jedna stranica. Sve sami pis, sve sami, nema nigde, nema dobrog djela. Pa će ga Allah pitati čovječe, robe moj, znaš li ti imaš li si djel učinio jedno dobro djelo? Možda koji si zaboravio, nisam gospodar. A imaš išta što bi te moglo opravati, imaš neku ispitu. Pa se ostavio pitati, glavno postiće, zar Allah nema ispite? Zar Allah? Kaže, to je tako mi Allah, ne ima niko da voli ispite više od Allah. A opravdanje, pravo opravdanje. Pa će reći, ne ima gospoda ništa. Allah će reći, ima jedno dobro djelo kod nas, na koji si ti zaboravio. Jedan put si iskreno rekao, la ilaha illallah, Muhammed Rasul. La ilaha illallah, Muhammed Rasul. Jedan iskren šehadet si rekao jedan put. Pa ćemo sad svih 99 tvojih knjiga, tvojih grijeha, staviti na jedan ta slage, a na drugi ta slage, la ilaha illallah. Pa da vidimo šta će prebaviti. Pa je prebavio, la ilaha illallah, spasit. Kako najdaje, toliko je teško najdaje i Allah, da se 7 nebesa i 7 zemlja stavi na jedan na slagi, a na drugi na slagi najdaje i Allah, prvam će najdaje i Allah, iskreno najdaje. To je ono što je, braćo, važno za nas, da se vratimo istinski Allah subhanahu wa ta'ala, da ne budemo od oni koji vode troje, kako kao islam slučajnice, zaboravljaju troje, koji vode dunjalu ka zaboravljaju mahire, koji vode neka ka zaboravljaju, zaboravljaju na polavljaju računa koji vole stvorenja, a ne ove stvoritelja. Vole svoje roditelje, vole svoju djecu, vole svoje supruge, a zaboravljaju gospodara svjetova koji nas je svi usvorio. I neka nam je u njih vraća na umu. Ona poznata izreka islamskih učenjaka, jadni čovječe ili jadni insan, da se boji vatre kao što se boji siromaštva, sigurno bi se spasio od vatre. Da žudi za džennetom kao što žudi za bogatstvom i ogromne. I da se boji Allaha u tajnosti kao što se boji ljudi u javnosti da ga ne vidi kad čini grije. Bio bi srećen na dunjalu i na hrvu. Bio bi srećen na dunjalu i na hrvu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne islamu muslimana. Molim Allah dželešanu da nam oprosti grije, da nam se smiri, da nam pokaže pravi put i da nas učini istinski sredstva pravog puta, puta Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha da oprosti nam, našim roditeljima, našoj djeci, da ubrza pobjedu svoje istine i da nas svoju budućnost uvede u džennete, džennetska prostranstva sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ljubim ashabima i odabranim ljudima, njegovim Allahovim robom. Allahumma amin. Ibadallah. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة. الله أكبر الله